Razmena znanja tokom prošle godine bila je od značaja kada je reč o unapređenju položaja osoba sa invaliditetom. U tom periodu realizovano je nekoliko edukacija za osposobljavanje tumača na znakovnom jeziku, pokrenuta je mobilna aplikacija Info za sve sa servisnim informacijama kao i Facebook stranica podrške u mobilnosti i komunikaciji. Danas je i predstavnicima grada Novog Sada uručen štampač na Brajevom pismu. Na njemu će se štampati materijali sa važnim informacijama koje će biti na taj način dostupne osobama slepim i slabovidim i sam štampač će biti na raspolaganju svim potpisnicima sporazuma o međusobnoj saradnji. Uspostavljanje međuopštinske saradnje grada Novog Sada, grada Beograda kao i gradske opštine Savski Venac i Vračar nastala je aplikacija Info za sve za mobilne telefone sa servisnim informacijama o isključenju vode, električne energije i izmenama linija gradskog prevoza. Ti podaci nalaze se na jednom mestu i svima su dostupni. Imperativ što je postignut ovim projektom jeste da se informacije dele i na znakovnom jeziku za osobe, da kažem, sa invaliditetom. Imperativ koji je postignut ovim projektom jeste da su stvoreni jednaki uslovi za sve naše građane. Rezultat te međuopštinske saradnje i razvoj i rad ovog centra za podršku mobilnosti i komunikaciju osobama sa invaliditetom i ono što je naš cilj jeste da i u narednim projektima uklonimo što je više moguće prepreka koje se nalaze ispred naših sugrađana sa invaliditetom. Tokom današnje posete predstavljen je rad Kancelarije za osobe sa invaliditetom, a najavljene su i naredne aktivnosti u okviru projekta. Gosti su posetili i galeriju Osi Art u kojoj su izložene rukotvorine osoba sa invaliditetom.